Veliko poštovanje svima ljudi, danas ćemo igrati FIFA 16. Koji ćemo, ok, tu nek stoji tu. Dosta, ok, ovo nam je dosta. Eno, šarulje. Koja je trava? Ne smijem ovako puno griješiti jer nam treba svaki komad drveta. Moramo fino napraviti, vamo, moramo, idemo sad brzo tamo do vode i da vidimo ima li kakvog pijeska, da odmah ispečemo. Vidio sam ovdje da ima neka voda, ali nešćam se da li sam vidio pijesak, jer sam, eno šišmiš, mada nema ovdje pijeska jer sam nešto pravio malo ovdje dorađe, evo ga. A da, to je to, evo nam pijeska i taman možemo napraviti fino, odmah prozore. Lopate nema, ali pijesak se brzo, evo možemo i mjesto, ma to je to mjesto. Naredno mi je jedna vrlo zanimljiva utakmica, možda i više. Tu sam ja sakupio 11 bodova, fali nam još jedan da pređemo u diviziju 9. Igrao sam par utakmica i eto sakupio sam, imamo još 3 utakmice pa ćemo odigrati. Ako treba i sve 3 utakmice dok ne pređemo taj jedan bod, a nadam se da ćemo već iz prve utakmice prijeći sve to. Idemo u diviziju 9, napokon. Tu sam ja morao nešto staviti ove igrače zbog kontrakta za koje nemam novce. Idemo odmah naći nekog protivnika, 96 chemistry, 78 rating, 4,5 zvijezdice, odlično. Da, evo ga, prvi put je u ovom videu facecam i nadam se da će u svim ostalim videima biti facecam ako imam mogućnosti, ako mislim sve bude kako treba sa mobitelom, ako sve bude u redu. Sa mnom, evo ga, jedan protivnik. Ajde, ready. Ajmo biti ready da tu ribu sredi. Crni drsić. Ajde da vidimo ekip, molim te. Dobar mu napad, ali mu loša odbrana. Golman je slab, nako, dobar, ali mu je odbrana, kaš, ako uspijemo se odmaći napada i dovući do odbrane, bit će perfekt. Ajde. Ajde, molim te. Dobar, nije mu jak ni trener. Idemo sada da odigramo ovo. Evo ga, i on preskači. Idemo. Molim te sada fino da prođemo odbranu. To, hajmo. Nemoj zalagat. Nemoj lagat. Molim te, nemoj, samo internet da me zezda sad. Molim. Napad mu je jak. Tu se moramo dobro odbraniti. Nemoj, molim te, lagovat. Ne. Dobar. E, sad, prati ovo. Op! Aj, ne. A daj čovječe, ovaj hoće niće, kako tako? Dodaj. Oduzmi! Zašto mi je internet toliko loš i to baš kad snimam, a kad sam igrao sam, internet okej, nek on tam. Izbij gore. Naša. Okej. Nije! Jest. Gore, njemu. Tu. Daj, molim te, internetu, budi kako treba. Ne. Brani, čovječe. Sve. Okej, naša. Izbij malo gore. Ej, joj, brate, dragi, ja ne mogu im napada zustavit nikako. Ima dobar napad, kada uđem do odbrane bit će za nas dobro, ali ima on dobar napad. E, tu, da. Probi. Uzmi loptu. Moramo se dočepat lopte. Hop, Džeko. To, evo gola prvog, sigurno. Pa da, internet tu. Ali dobar šut, hajmo Kornije jedan. Fin. Molim te, ne! A daj! Nemoj! A daj internetu!
Aj, 15 tek minuta, prošlo, moglo je 1000 ih proći. Vidio ono, pa ne može se, eto, ljud, ne može se igrat ovako. Ružno, skroz. I sad će mi čovjek dat gol zato što meni štop. Mada, mada. Izbi, izbi. Ok, dobili smo tu slobodan udarac, jedan, ne znam da li da nabacim. Molim te! Taman se obradujem nabacivanju, ne, brži, brži si. Ništa, nije niko brži. Joj, kako ovako dobro za nas je lopta, hajde, molim te! To, care! Hop! Hop! A daj, kako ste tako zamotuljani! Moja, pa ide! To! Hop! Pa da, penal! Staj mi se vidiš povrijedi igrač, ne mogu da vjeruj. Crveni! To! Care, ode crveni, hajde penal. Jel penal, nije penal, kaka... ovo može da bude za nas ekstra! A, jako! Da, je ekstra bio, hajde crveni za njih, dobar. Evo ga, naša prilika, nije offside. Hop! Gol! Hej, Anderson, jel Anderson? Ako je on sa 50 nešto ocenu, dao gol, jes. Anderson, sa 50 nešto čovjek je dao gol koji nije ni u napad, čovjek daje gol. Znači, prvo što mi je odbrana loša, drugo, gledaj, čovjek znači, fino pas, čovjek dotiča i šut mu je. To je to, jedan loš za našu ekipu. Ok, evo nas u drugom poluvremenu, dali su mi jedan toliko glup gol, ali ne veze, to meni je dosta jedan bod, ali ne smijem primiti drugi gol! Ok, znači ne smijem primiti drugi gol, to jeste ne smijemo izgubiti, ali izjednačeno komotno. Može! A još kad bi poveli, bila bi odlična Anderson! To! Uđi! Jaaaaj! Aj, kako je čovjek skine? Maša! Noša, care, hej! Hop! Pič! A, pič! Neće da uđe! Znači, samo ne smijemo izgubit moja! Nije. Uzmi. Player, da, jest. Prođi! Aj, korne! Onaj. A, offset. Uzmi loptu ko ljudina. Idemo ko ljudina. Završi ko ljudina. Op, Džeko. Pa to... Penal. Čovjek ga pokosio u 16-ircu, men čovjek ga izvan. Molim te, zabije ko ljudina. Hoj, dobar, ali ne... odbrani golman. Dobar šut. Hup! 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 Bišević! Sad ćeš ju bacit. A da nije malo faul ljudno. Joj! Moram se odbraniti. Kad bi dao gol, 3 poena. Aj, ljudno. Slabo na ekipa, ali mu je jak napad pravo. Uuuu, dobar čovjek. A ja sam prije gradio ekipu od odbrane. Hop, produži, aaa, ne prođe. Produhajmo, ko je, Ibišević, samo naprijed. Aj, ne pa da mogu da prođem pro dvojice. Trebao mali faul biti, ali naša. Hej, to ti moj carko. Saši ubaci gore. Hop! Daaaaj! Odličan. Kornir, hajmo kad sad jedna. Iz kornira bila bombica. Hup! Uuuu, kornir. Što je bao, nisam ovako javo, nije ovako herlava glava. Vidi onu! Ja herlavi glavi, hljebe dragi. Ko je imao bio svaka mućasa puna grašnje. Ma dole, tjeraj! Hoj, ali pođe! Hop! Moja! Hop!
Ne. Pa daj, uzmi. Da, samo tjeraj napolje. O! Moje! Aaaaaj! Ej! Hop! To! To! Šut! Kako je stimno? Ček! Proflo čitav gol! Aj, ko što gledam, zabit će im drugi, neće! Aj! Prođ! Prođ! Čovjek mi preokrenu ko kung fu, gledaj, povrijedim si igrač. Joj, vrijeđaj se. Dobro, nije, man. Dobro, je. Hup! Joj, jeste spori kod okretanja. Džeko, makar si brz. Jesi malo sutra brz. Hup! Hup, moja! Čuvaj, znaš kakav im je napad. Joj, jeste spori kod okretanja. Prije golf kids prođe, vidi ono uba. Napokon. Napokon, daj za mene šut. Idemo je ubaciti. Hop! Auuu, ne valja. Kornir. Kornir, carko moj. U, jako. Auuu, ne valja. Hop! Aaaaaa, uštar, čovjek urađe. Ne vez. Idemo dalje, idemo in zabibert. Hop, uzmi. Mislio sam kako čovjek po... Ouu, sa... To! Ouu, ne, ajdaj, samo sam trebao odmah šut. Odmah im je loše, nema ba, gubije loptu ljudi, ali zato im je napad perfekt. Nazad! Hup! Ouu, što? Prođe! Sad naprijed, naprijed, aaaaj, je pa šta? Pa gdje ćeš dole kad ti loptu gor čovjek šalje? He, jeste. Šta je? Dobro, poji nam godi, možemo. Samo gore šalje. Hop! Hop! Dobar. Pa šta radiš? Konjino! Hop! Uuu, ali me ču... Pa daj, pa po... Foul na 16 metara se vidi. Što mi 16 metara, pa napravim jedan pojma, ali hajde ne vez. Pa brani konju! O, prolaz! Dobar. Hajde, prolaz. Gore. Oooo! Hop! Haa, jučaj kad je rek. Jarko, sve će on pino nju zakucat. Moja! Hup! Uzmi je! Uzmi, odbrana ti, odbrana mu je slaba, uzmi, ko ljudini. Hoppa, ali zato i meni je odbrana jaka. Trči konju jedan. A zašto se neće? Hop. Toti! Joj, golman mu je dobar, brate, ali dobro je, ono je dobar, golman. Gore. Dole. U, ali ga čovjek prijeđe, eja. Hop, jedan poen, nama dosta, mi idemo u diviziju, 9. Hop! Uuuu, ovo nisam sad smio, ne. Ovo sam se, auuu, kad mu dođe do ovde, ne. Pa daj! Izbi! Ako, uuuu, štara! Vidi ono, haj! Kraj! Idemo u diviziju, 9, jedan poen, dosta nam naša pobjeda, malo mi glup go dao. U 44. minuti, ali nema veze, mi idemo u diviziju 9-1 poin. 2300 coinsa, e sad ima coinsa da im sve kontrakte podaju. I osvojili smo titul, to je to. Samo ovo, okej, nema veze, idemo dalje mi. Što legoše coinsi, bože dragi. Divizija 9, ništa ljud, to je bilo to za ovu epizodu, perfektno smo odradili ovo. Ovu utakmicu mislim mogli smo i pobijeti, ali ne vezi, mi smo prošli u diviziji 9, vi ovu epizodu lajkujte, šerujte i mi se vidimo u narednoj epizodi, a do tada, arrivederci. Blonde hair, blue eyes that'll make you faint on sight, but she looks like trouble. Her lips so kissable and poisonous. I know she won't be good for me.